I gde ste, ljudi moji, dobrodošli u novi klip. Nastavljamo dalje sa serijalom Svetsko prvenstvo sa Srbijom. Ovo je treća epizoda. Danas se očekuje meč protiv Švajcarske, ne toliko bitan meč, ali naravno ići ćemo na pobedu. Tabela izgleda ovako, mi smo na prvom mestu, drugi je Brazil, treće mesto Švajcarska i na četvrtom mestu je Kamerun. Da vidimo ostale grupe i da vidimo šta se tamo dešava. Ok, grupa A, Ekvador, Holandija. Grupa B, Engleska, United States, Poljska, Argentina, grupa C, grupa D, Francuska, Danska, grupa E, Nemačka, Španija, grupa F, Belgija, Hrvatska, Hrvati će proći dalje, to je dobro, Srbija, Brazil i Gana, Urugvaj, Gana, Urugvaj, Portugal treći, ajoj, ovo je iznenađenje. Ok, ljudi moji, ekipa Švajcarske izgleda ovako, znači igraju taktiku 4-2-3-1, u napadu je Embolo, sredina terena, Vargas, Šaćiri, Stefan, Zakarije, Džaka. Zadnja linija, Rodriguez, Akanji, Elvedi, Mbabu i na golu je Kobel. Počinje utakmica. Švajcarska, Srbija. Da vidimo da li ćemo da im vratimo za onu u Rusiji. Ok, naša je lopta i krećemo lagano. Veljković. Pavlović. Kostić. Rahinja Pavlović, Milenković, Sergej, Mitrović, Kostić, Paul je bio, Paul za Srbiju, Gudelj, Gudelj sa loptom, Živković, Živković, Mitrović, ponovo Živković, Mitrović, Tadić, Mitrović, Mitrović, 1-0 vodi Srbija. Švajcarci gube 1-0 od 6. minuta. Precizan je bio ovde Mitrović. Rešava ovu situaciju. Sada Švajcarci imaju napad. Rodriguez, Vargas. Zakarija. Zakarija sada sa loptom. Zakarija. Veoma dobar igrač je Zakarija. Ok, prilika za Švajcarce. Nema gola. Kostić sada sa loptom, ide sada Kostić, Kostić, Gudelj, Tadić, Živković, Živković, ok. Embolo, Zakarija, loše dodavanje. Stefan, ili Stefan, ili Stefan, kako se izgovara, ne znam. Prilika sada za Švajcarce, 1-1. 1-1. Akanji. Akanji, precizan. Pavlović. Kostić. Gubi loptu Kostić, idemo sada. Kostić. A Sergiju ne prolazi ta lopta. Prilika sada za Švajcarce. Ništa. Kostić. Mitrović. Idemo sada brz napad. Vlahović. Vlahović. Brani golman. Mitrović. Evo gola. Mitrović još jednom precizan. 2-1 vodi Srbija. Ok, idemo dalje. Dobra, dobra utakmica, koliko ja vidim. Iće ovdje haos do kraja utakmice. Vargas, ili ti Vargaš, kako se pravilno kaže, ne znam. Tako da nemojte da zamerite na tome. Ako nekog ne pročitam kako treba. Embolo, prilika sada. Švajcarci opasni, penal. Izgleda penal, ne, slobodan udarac, dobro je. Ja rekao penal. Prilika sada, sigurno, Rajković. Rajković, Gudelj. Ok, greška sada, prilika sada za Švajcarce, brani Rajković. Živković. Tadić. Gudelj. Kostić. Milenković. Nije uspeo da doda Milenković.
Embolo jači u duelu. Embolo sada. Embolo sa loptom, ništa, Milenković siguran. Paul je ovdje bio. Veljković. Milenković. Živković. Out je za Srbiju. Pavlović. Loše dodavanje. Kostić nije stigao tu loptu. Embolo, Šaćiri, Džaka. Džaka, Stefan ili ti Stefan, kako god. Šaćiri. Šaćiri, prilika sada. I šta? I dalje opasno. Embolo, Šaćiri, brani Rajković. Živković sada sa loptom. Živković, Pavlahović. Mitrović. Mitrović, Živković, lopta ka Vlahoviću, ne prihvata tu loptu. Sergej, nije uspio da zadrži tu loptu. Ok, Elvedi, Embolo, Stefan, Mbabu. Ok, opasna je sada situacija, prilika 2-2. 2-2, Šaćiri, mislim da je bio precizan. Tako je, Šaćiri, 2-2. Kaj prvo poluvremena. Ok, počinje drugo poluvreme. Živković, Tadić, Udelj. Prilika sada, Mitrović, brani golman. Brani Kobel. Rodriguez. Rodriguez, Šaćiri. Embolo. Embolo, prolazi Embolo, ide Embolo, brzi Embolo, brani Rajković. Kostić, bacio tu loptu. Elvedi. Elvedi sada sa loptom. Opasna je situacija sada. Elvedi, 3-2 vodi Švajcarska. 3-2 za Švajcarce. Vlahović, Tadić, Milenković. Živković, Sergej, Vlahović, Mitrović, Mitrović, Sergej, Vlahović, Živković sada, Živković, Vlahović. Uff, šta je ovo bilo, kako je ovo dodavanje, pogrešno dodavanje je bilo ovo. Ok, Pavlović, Mitrović, Tadić, ima Vlahovića tamo, Vlahović. Šta je ovo bilo, nije šutirao Vlahović. Tadić, Kostić, Vlahović, Mitrović, Vlahović. Preko gola ide ta lopta. Milenković, Živković, Sergej. Živković sa loptom, Vlahović. Vlahović ka Mitroviću. Tadić. Kostić, Vlahović, Mitrović, nije šutirao Mitrović, evo prilike sada, Stefan, siguran Milenković, Kostić, Tadić, Mitrović, Vlahović, ide sada Dušan Vlahović, Dušan Vlahović, Dušan Vlahović, evo gola, 3-3, Akanć, Rodriguez, čuvaju sada loptu. Švajcarci. Akanji. Šaćiri. Ide sada Šaćiri, brzi Šaćiri, ne prolazi ovdje. Odbija se ta lopta, Šaćiri. Šaćiri, opasno je. Opasna je situacija, brani Rajković. Veljković. Kostić. Udelj. Lopta ka Vlahoviću. Ok, Šaćiri. Šaćiri gubi tu loptu. Sergej. Vlahović sada. Vlahović, Tadić. Prilika sada, Sergej. Prilika je Mitrović. Pored gola ide ta lopta. Korner za Srbiju. Tadić. Tadić na Mitrovića. Mitrović ništa.
Pavlović, Vlahović, Sergej, Gudelj, Mitrović, Vlahović! 4-3! Kakva utakmica! Kakva utakmica, ljudi moji! Gube Švajcarci! Evo ga Rajković, srećan Rajković. Idemo u 16. finala, to je sigurno. Evo još jednom, kakav gol Vlahovića u posljednjem minutu. To jest u nadoknadi, vjerovatno. I to, reprezentacija Srbije ide u 16. finala. Ništa ljudi moji, to bi bilo to, igramo 16. finala, pao nam je Portugal, bit će haos sa njima verovatno, ali to ćete gledati u sljedećoj epizodi, tako da, to je to. Ništa ljudi moji, ukoliko vam se svidio klip, naravno lupite like, a ako ste novi na kanalu, udarite taj subscribe. Do sljedećeg viđenja, veliki pozdrav!